Dobroveče, poštovani gledalci, ovo je dnevnik televizije Infopuls. Predsednik Skupštine grada Dejan Tričković sazvao je za sutra 6. sednicu lokalnog parlamenta. Odbornici će razmatrati predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Vranja za 2016. godinu, predlog rešenja o davanju saglasnosti na statut javno-komunalnog preduzeća Parking servis Vranje, izmenu i dopunu programa poslovanja i financijskog plana poslovanja za 2016. godinu i statuta javnog preduzeća Vodovod Vranje. Takođe, izmenu i dopunu programa poslovanja i financijskog plana poslovanja javnog preduzeća Direkcije za razvoj i izgradnju grada Vranja, izmenu i dopunu programa poslovanja i financijskog plana poslovanja javnog preduzeća Skijalište Besna Kobila, izmenu i dopunu programa poslovanja i financijskog plana poslovanja javnog preduzeća Uprava Banje, kao i predlog programa posticaja za razvoj slobodne zone Vranje za 2016. godinu. Inače, sednica počinje u 9 sati. Ministar odbrane Zoran Đorđević posetio je privredno društvo Jumko AD Vranje, gde je obišao nekoliko pogona fabrike i razgovarao sa rukovodstvom. Vršilac dužnosti generalnog direktora Jumka, Branislav Trajković, upoznao je ministra sa proizvodnim programom fabrike i stepenom realizacije ugovora koje to privredno društvo ima sa Vojskom Srbije. Bilo je reči i o realizaciji budućih zadataka vezanih za razvoj i dentanske opreme. Ministarstvo odbrane ima velikih planova za ovom fabrikom. U narednom periodu očekuje nas restrukturiranje i osnivanje jednog novog preduzeća koje će se zvati Jumko Namenska. Ministarstvo odbrane će u narednom periodu napraviti plan restrukturiranja, rekao je ministar odbrane i istakao da će se videti kako i na koji način će Jumko da izrađuje uniforme ne samo za Ministarstvo odbrane, već i za Ministarstvo unutrašnjih poslova, te da poboljša svoj izvoz. Ministarstvo odbrane ima velikih, kažem, planova sa ovom fabrikom. U narednom periodu očekuje nas restrukturiranje i osnivanje jednog novog preduzeća koje će se zvati Jumko Namenska. Ministarstvo odbrane će u narednom periodu takođe napraviti jedan plan restrukturiranja i da vidimo kako i na koji način Jumko u narednom periodu ne samo da izrađuje uniforme za Ministarstvo odbrane, već i za Ministarstvo unutrašnjih poslova i da poboljša svoj izvoz. S nama su bili i direktori, razgovarali smo o tome i nadam se da ćemo u narednih par meseci imati već jednu novu kompaniju koja će upravo davati jedne pozitivne rezultate i time davati podsticaj privredi ovde u Vranju. Ministarstvo odbrane je u periodu od 2010. do 2016. sa privrednim društvom Jumko zaključilo više ugovora u vrednosti veće od 2,1 milijarde dinara za nabavku oko 50.200 kompleta, maskirne uniforme M10 i više od 32.000 komada pojedinačnih delova opreme iz navedenog kompleta vojničkih maskirnih kombinizona, letnjih vojničkih maskirnih pantalona i drugo. U narednoj godini planirana je nabavka kompleta maskirne vojničke uniforme M10, letnjih vojničkih maskirnih pantalona M12 i izrada nultih serija modularnih vojničkih ranaca i delova letnje terenske uniforme. Jumko izrađuje i isporučuje specijalnu odeću i za strane policije i armije. Najbolje rezultati u izvozu su postignuti na nemačkom, austrijskom i holandskom tržištu, za čije potrebe je Jumko u dosadašnjem periodu izrađivao i isporučivao različite vrste vojničkih uniformi. Sastanku u Jumku prisustvovali su i pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović, državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović, načelnik Pčinjskog okruga Srećko Pejković, gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković, predstavnici Uprave za opštu logistiku i Vojno-tehničkog instituta. Radar na Besnoj Kobili kod Vranja, čija će gradnja početi takođe naredne godine, veoma je bitan za jug Srbije posle zatvaranja Kopaonika. Zahvaljujući njemu videće se ceo Balkan i nećemo zavisiti od radara koji nam NATO ne vraća. Više puta smo tražili da nam NATO vrati taj radar, barem civilni, ali su oni to dovodili u vezu sa donjim vazdušnim prostorom nad Kosovom i odlučili smo da ne čekamo, već da gradimo, rekao je direktor kontrole letenja Srbije i Crne Gore Radojica Rovčanin. U opštini Trgovište se na dobijanje građevinske dozvole čeka samo jedan dan. U Gadžinom Hanu i Vladimircima oko dva dana, dok od gradova dozvole najbrže izdaju Čačak, Vranje i Sombor, gde procedura traje oko tri dana. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Vlade Republike Srbije saopštilo je da prema najnovijoj analizi ove opštine i gradovi izdaju građevinske dozvole nekoliko puta brže od proseka u državi, koji iznosi 6 radnih dana. Lokacijski uslovi najbrže se dobijaju u opštinama Boljevac, Rača i Majdanpek za 5 do 6 dana od gradova u Čačku, Vranju i Zaječaru, gde procedura traje 7 do 8 dana. Republički prosek za izdavanje lokacijskih uslova je 13 radnih dana.
Tokom poslednja 4 meseca lokalne samouprave rešili su pozitivno ukupno 88 zahteva za pretvaranjem prava korišćenja zemljišta u pravo svojine, a ukupan prihod od naknada za konverziju koju su ostvarile iznosi 357,48 miliona dinara, saopštilo je Ministarstvo građevinarstva. Od ukupno 398,73 miliona dinara prihoda ostvarenih do sada po osnovu naknada za konverziju, skoro 90% ili 357,48 miliona dinara prihodovano je tokom poslednja 4 meseca. U opštoj bolnici u Vranju mamograf za rano otkrivanje raka dojke ne radi već 6 meseci, a na internom odeljenju zdravstvenog centra pokvario se jedini aparat za eho srca. Upravnica opšte bolnice dr. Ljiljana Antić kaže za Blic da će aparati biti ubrzo popravljeni, kao i da će zdravstveni centar uskoro dobiti još 3 nova aparata. Vojni sindikat Srbije i Policijski sindikat Srbije najavili su danas da će u nedelju 11. decembra ispred sedišta Republičke vlade u Beogradu održati novi protest kojim će ukazati na težak socijalni položaj zaposlenih u policiji i vojsci. Predsednik Veljko Mijailović rekao je na konferenciji za novinare da će protest simbolično početi u minut do 12 kako bi se i na taj način ukazalo na goruće probleme pripadnika snaga bezbednosti, ali i na neke, kako smatraju, loše poteze u upravljanju tim sistemima. Mijailović je rekao da ti sindikati ne žele po svaku cenu da održe taj protest, već da bi više volili da se ti problemi reše u pregovorima sa poslodavcem, i najavio da će policijski sindikat u toku nedelje razgovarati sa ministrom unutrašnjih poslova Nebojšom Stefanovićem. On je dodao da će na tom skupu resornom ministru predstavnici sindikata preneti zahtev da se reši pitanje dnevnica za operativni sastav MUP-a, kao i pitanje linearne jednokratne isplate od 20.000 dinara pripadnicima policije koja je odavno obećana, a sada je više niko i ne spominje. U Domu vojske u Vranju sutra u 19 sati biće održana promocija monografije Vranjska gimnazija 1981-2016, autora magistra Ljiljane Simonović-Grujić i Verice Stošić. Reč je o nastavku monografije iz 1981. godine, u kojoj je opisan prvi vek trajanja ove prestižne obrazovne ustanove. Na promociji će govoriti i nekadašnji učenici gimnazije, koji su danas uspešni i poznati. Planirano je da budu podeljene zahvalnice zaslužnim pojedincima i ustanovama koji su doprinijeli radu škole i njenoj afirmaciji. Pod pokroviteljstvom opštine Trgovište i Sportskog saveza u Trgovištu je u subotu održan drugi Obilićev izazov, takmičenju griplingu. Na takmičenju je učestvovalo 6 klubova u 15 borbi. Na turniru su učestvovali timovi Knez Lazar iz Bujanovca, MMA Oktagon tima iz Kragujevca, Gladiator tim iz Vranja, kao i PSF klub iz Kraljeva, Animal tim iz Leskovca i domaćin Srbos Miloš Obilić iz Trgovišta. U ime opštine Trgovište prisustvovao je i predsednik skupštine Aleksandar Kolić. Učesnicima su na kraju podeljeni pehari i medalje. U utakmici 10. kola Super B lige rukometaši Vranja 1-9-5-7 savladali su na domaćem terenu ekipu Priboja 25-23, poluvreme 14-14. Najefikasniji u pobjedničkom sastavu bio je Nenad Tasić sa 10 postignutih golova, dok su u gostujućem sastavu po 5 golova dali Almir Hamidović i Andrija Cvrgodić. Vranjanci su posle ovog trijumfa na 7. mestu sa 9 bodova, a u narednom poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva gostuju Zlataru iz Nove Varoši. Poštovani gledaoci, bio je ovo dnevnik televizije Infopuls. Hvala vam na pažnji.